Evo, a ili da jedan videoklip zabilježimo odavde sa ravnog Rostova. Ovde je prostrano i stalno vitar puši. Evo ja i moja Hanuma, hađe krema Hanuma, sad je ona moj kamerman, ko kad mi sami idemo i krećemo se. Pa evo ovde ćemo zabilježiti jednu zanimljivu temu. Ona će nastaviti snimat. Ono prije, evo sad ću ja tebi dati da ti nastaviš snimat. Samo tako drži. Evo mene vamo, vidiš li me vamo? Vidiš, jel da je? E tako, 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 dobro, vidiš. Ovako bi prije momci kad bi dođe na Teferić, a ovdje na Rostovu bivao često Teferić ove koride, pa bi onda momci stani ovako pored auta uvaka dok je bilo auto zanimljivo, one Škode, Tristači, Lade, Stojadini. Pa i Fičo je bio zanimljiv auto. Evo ovako, kad se ovako nalazimo, kaže kako Allah učinio zemlju prostranom, kako je zemlju prostro, svi ljudi nekako vole malo na više doći, na visinu, i sve civilizacije su potekle na visini, i pejgamber je išao u pećinu Hira da primi objavu na visini. Pa eto, kaže, popni se na visinu, ne da tebe vide da se ti popio, nego da ti vidiš. Mnogi se ljudi penju na visinu da bi se čulo za njega gdje je se on čak popeo, a bolje bilo da on gleda šta može vidjeti od ozdo, od ozgo. Govorit ćemo o onome što, šta da radimo da nas Allah zavoli ovako dok putujemo. Jer evo, dok smo ovako više sada razdvojeni, kad nismo toliko blizu, da li nas Allah voli? I kakvi su znakovi onoga koga Allah voli? Ja sam pobilježio 5 tačaka da sebe pronađemo, jer kaže kad te Allah zavoli, onda ti više ništa ne treba. Allah će ti biti šefađe na sunnjem danu, on će za tebe posredovati. I kad nekog inače voliš i ono što mu nije dobro, ti mu nekako pređeš preko toga. I mi jedni drugi kad uvredimo, ako se volimo, sve dok se volimo, moramo i praštati. Kad nestane ljubavi, nema praštanja, onda je osveta. Pa je Allah prvo rekao yuhibbunahum wa yuhibbunahu. Allah njih voli i oni njega voli. Radi Allahu anhum wa radu an. Allah je s njima zadovoljan i oni su sa Allahom zadovoljni. Prvo je rekao Allah da on njih voli, da on je s njima zadovoljan. To je veliki značaj. Kad te Allah zavoli, onda će ti i ono loše pretvoriti u dobro. Pa će se neki kažu kajat na sunnjem danu što još nisu više pogriješili da bi im se pretvorilo u dobro, ali mi ne znamo jel nas Allah zavolio, hoće li nam i zlo pretvoriti u dobro. Nekom će pobrisat, nekom će oprostit. Kome oprosti, nije pobrisano. I mi halalimo na dunjalku jedni drugima, ali nismo pobrisali. Kad nas neko dobro uvredi, ja kažem halal ti bilo, ali neću ti nikad zaboraviti. To je ono, znači, nisam ti pobrisao. Kad bi ga zavolio, onda bi mu mogao pobrisati, jer ljubav briše sve. Ljubav je čudo, ljubav je energija i nas je Bog stvorio iz ljubavi. Iz te ljubavi nam zabranio grešt, ali eto, moramo grešt. A najbolji su oni koji se kaju. Kaže, kad vi ne biste griješili, Allah bi nas smakao. Zamisli sad kad mi zamišljamo idealne ljude, da niko ne krade, da niko ne laže, svi dobri, pošteni i niko ne griješi. Kaže, Bog bi smakao taj narod, pa bi stvorio narod koji griješi, jer oprosta traži, jer to je insan. Meleki ne griješi, a mi nismo meleki. Šeitani ne čini dobro, a mi nismo šeitani. Hajvani rade kako rade, bez greške, ali oni su hajvani, nemaju razuma. Mi imamo sve. I razum i strasti. Mi imamo i hajvana u sebi, i meleka, i džina, i šeitana. U nama je čitav univerzum. Pa da vidimo, kad nas Allah toliko voli, iz ljubav nas stvorio, koji su ti znakovi koji, po kojima mi prepoznali da li nas Allah voli. Evo recimo prvi znak da te Allah voli jeste ne dati previše dunjaluka. Da te ne bi dunjaluk zavio, jer dunjaluk je ovako izazovan. On je sladak i kaže sve na njemu uredi proklet osim zikrullaha, spominjanja Allaha, salabata, činjenja dobra, odvraćanja od zla. Ovo je slično ko kad bi vidio, a nini nalik,
zelenilo na džubreluku. I tebi za leka rekneš, a jes fino, ali ne bi volio tu sjediti jer znaš da je dole džubre. Tako da mnogi se otruju s ovim dunjalukom jer on je ko med, sladak, privlačan, a na kraju se otruje ovim dunjalukom jer ga on zanese. I ko voli dunjalku, on se općini, onda moraju sihre otići, u ubistva, i u laganja, i u krađu, u sve može otići jer dunjaluk je izvor svakoga zla. Koga nije razumio, a koga je razumio, on se razrahatio. Da voliš dunjaluk zato što ga je Bog stvorio, zato što je dunjaluk Božije stvorenje i da ga zbog toga voliš. Ne radi dunjaluka, nego radi toga što je to dunjaluk Božije djelo. A mi smo najveće Božije djelo, najveći fenomen stvaranja je čovjek. I ova nebesa je sve što je radi nas Allah stvorio. Pa je jedan od pokazatelja da te Allah voli kad te malo čuva od dunjalka. Ne da ti previše da se ne bi zanio sa njim. I kad neko kaže, meni sve ide, krenulo me, ne mora znaš da ga Allah voli, mora biti da ga nikako Allah ne voli, dok mu je ovo prepustio, jer sigurno je predaja, bilo to pravo kome je ne bilo. Ovaj dunjaluk, kaže, Bog nije pogledao kako ga je stvorio. Jer je zato alejhiselamu rekao da će biti zadovoljan i da će mu dati nešto što je bolje, to je ahiret, i bit će zadovoljan kad je saznao da će njegov umet vas u džennet ući. Onda je tek bio zadovoljan. Tako da poslanik je živio na dunjalku kao obični putnik na Hasuri jednoj spavu, pa mu nudili nešto više, a on kaže, što će mi? Ja sam prolaznik kroz ovaj svijet, malo se umorim, sjednim pored drva, te odmorim i nastavim dalje. Ko misli da mora ovdje logorovat, iznenadit će se kad mu smrt dođe, da nije ovo mjesto logorovanja. Ovo je mjesto tranzita i mi to svi znamo, ali kad ti Allah dadne dunjalka, onda se teško moraš boriti, valja to nositi na sebi. I mi mislimo da ovi biznismeni koji imaju puno radnika, puno nekretnina i poslova u biznisu, da je on rahat. Nije rahat. Rahat nije onaj što manje ima, ali treba cijeniti ljude te koji imaju i dijele i pomažu, valja njima izdržati. Nije im lako, nije Allaha mi lako. Ne mogu oni mirno spavati kao što oni smanje. I političari, i ovi što kradu, mafija, sve je to pod stresom, sve je to napet život. Pa je kaže, koga Allah zavoli, ne da mu. Ibn Mubarak, jedan od najvećih umova svijeta, je bio bogat, ali je umro kao siromah jer mu je Allah tako dao, jer je molio Boga da umre kao siromah. Sve je do smrti podijelio. Znači, Allah voli siromahe. Zbog siromaha bogati imaju. Zato što oni mole Boga i oni Allaha dozivaju iskreno. Bogati oni dozivaju kako dozivaju. Možda naša najveća formalnost koju sam ja ovako ovih dana ako kontam, kad mi nako Boga molimo, to je kad aminamo, kad ono sklanjamo i sahođom aminamo, on ovako ruke stavimo, pa amin, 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 amin. Ja nisam vidio veće formalnosti u vjeri osim ovog aminovanja. To je, eto, ne mere formalnije biti kad ono sam nakubić, amin, amin. Sve jedno ti ko da moliš, ne moliš. Isto sad kad bi ti došao, znaju me ljudi ovdje na Rostovu, sviraju, to je čudo Božje. Fino je biti poznata i opasno je biti poznat. Opasno je biti poznat. Sve ima svoje pluseve i minuse. Pa kaže, koga Allah voli, štiti ga da ne bi previše. Kao što ga štiti, koga Allah previše, ne previše, koga zavoli. Ne damo li da bude previše pobožan, jer će se onda umisliti. Pa ga drži u jednom balansu, jednoj sredini, ni da se umišlja, a ni da se zanese ovim dunjalkom. To je znak Allahove ljubavi. Nije sad ni važno koliko imaš, nego da te ne bi ovaj dunjaluk zanio, da se ne bi od pobožnosti umislio. Da malo ja kružim i ti sa mnom zajedno, ovaj moj snimatelj, Hadže Krema Hanuma, da te ne zabole ruke, do prilike mi 10 minuta mora se izdržati. Znači, razumeli smo, prvi pokazatelj božanske ljubavi prema robu svome jeste da ga dunjaluk ne opčini, ne opsihri. A kad se čovjek opsihri, on ne vidi više realno. To je sihr. Sihr ne postoji u stvarnosti, samo postoji u našoj mašti zato što nas opsihrava. I svi koji su opsihreni, on realno ne vidi.
E malo je oni koji nisu opsihreni, ne samo da ima džina u njemu, nego da ga nije šejtan zaveo, pa ne vidi realno ovaj dunjalu koji će propast. I da zna da će samo Allah ostati. I to je problem što i sebe vidiš kao nešto što trajno stoji, a znaš da će i tebe nestati, kao i tvog oca i dida i pradida i tako dalje. Dalje, čuvat od velikih grijeha. Vjernik koga Allah voli, on krene u grijeh, ali mu Allah neki u prepreku dadne, ili se razboli, ili se nešto batali, bude nešto, uglavnom ga Allah čuva. I kad vidiš da ti hoćeš u grijeh, Allah ti ne da. Ko što ja, što sam ti prvi put na more otiš, pa 5 iskušenja doživio, onda sam rekao neću više nikad na more, jer ovo je Bog meni dao opomenu. Bez obzira što ja mislim da nisam pobožan, da sam klasika, ali eto, mislim da se borim protiv onoga što ne valja i priznam i neću da narod misli da sam svetac. Znači, kad vidiš da ti hoćeš ugrije, Allah ti ne da. Ko ti ovo bi ti malo nešto prisvojiti, možda zi nauk, ne znam ja, da nešto slažeš više i tako dalje, ne da ti Allah, razotkrije te. I onda rekneš, šta je ovo što mi se ne da? Pa milost Allahova. Ili ti daje neka iskušenja, bolest, da bi ti uvijek bio pod kontrolom, da bi imao vezu sa Allahom. Dalje kaže, Allah koga voli, učini ga da se Allaha boji, da ne smije u velike grijehe zaći. Strah ga. On bi možda itio, što je jedan rekao, ja bi volio uzi nalog. Ne smijem, kaže, strah me. Jedan je vikao, mogu dobiti moždani, mogu dobiti infrakt. I ode bez dina, bez vjeri. I to me, kaže, čuva, ja sam nadam da će me Allah zato nagrad, zato što se bojim. Znači, neka straha, a ljudi će grešiti, ali nek imam teog straha, zato što Allah to daje. Dalje, kaže, četvrta, treća opcija, jeste da razumije vjeru. Ne da je naučio vjeru, nego razumije vjeru. Ono, ne uči hadis, vajkari, ja pročitao, šta si ti pročitao, ti čitaj ili slušaj one koji su već dali rješenja, isto u saobraćaju, ovdje ne znam koliko ograničenja, ali auta jure i ja jurim. Evo ovdje ograničenje možda 50, 60, ne znam ni ja, a to je to, znači ti radi kako ti onaj rekao, je haram, mekruh, mustehab, sunnet, farz. Ljudi su izračunali koji se razumiju u vjeru, pa tebi rekli, ovako je pravilo. A ne da ti na osnovu hadisa, ti kobajagi tumačiš vjeru. To je da slijediš mezhebe, da slijediš ono mišljenja uleme koji su to sve proučili. A ne ti što si pročitao jednu knjigu i misli da si pametan. Znači, važno je vjeru razumiti, a ne znati. Peto, ono što je dosta važno za vjernika, kad ga Allah zavoli, njemu olakša da čini što više dobrih djela. Vidite neke ljude kad čine hajrate neke, da li oko džamije, oko sela, puta, rodbini da pomaže. Njemu je to tako slatko, lako. Ide mu to od ruke. I nije ono da je mu je mučno. Ljudi neki tako teško čini dobra djela i to je ružan pokazatelj. On dadne aure crkvu o žalosti. Pomogne i dođe oko džamije, svak mu smeta što drugi nisu došli. On klanja, krivo mu što drugi ne klanjaju. Krivo mu što se ošao na more, možda on ne mere ili ne smije i nema para. Sve mu nešto teško. Živi onako oko skolca i sa ženom i sa djecom. Što god uradi i ono malo što je nekad dobro učinio, čitav život pripovida koliko je valio, koliko je kome je dao. To je loš pokazatelj da mu nije drago, da mu nije Allah olakšao da čini djela sa apetitom, sa zadovoljstvom. A malo vamo da bi auta, da malo moraš ti pomalo kreta se, tako još, da završimo. Da malo vidim vamo iza veje. Jer kare, džaba je čovjeku pokaziva da ima nešto iza brda dok se on ne popni na brdo. Kad se popni, on će sam vidjeti. I mi s nekim ljudima se zdrobit smo vikajući, ima namo nešto, a on ne vidi. Njemu treba reći, hajde ljudino sa mnom, pa vidi, on će sam reći, vidi, ima. Neki su ljudi slijepi, pa ne vide, nego treba mu prvo da progleda ili ga izvedni malo naviše, pa da vidi. Nije sva stvarnost u onoj rupi u kojoj on živi. Iako ima ljudi koji mogu i u rupi saznat više nego oni što po svijetu hodaju. Gledaju me ljudi. Evo ovdje na Rostovu, prepoznaju me da nešto snimam. Eto, meni onako drago. Ne znam što mi je drago. Nemam pojma, Allaha mi ne znam što mi je drago. Onako mi je drago. Eto, što... možda će njihove dove ljudi što me gledaju na YouTube činiti dovu za mene griješnika, da mi se Bog smilije što ovako olakšavam na jedan način
finu vjeru predstavljam da bi osjetili i mi ovo činjenje dobra sa lahkim načinom, da nam nije zor i teško jer smo sebi valjali. Sebi smo pomogli kad god smo uradili dobro djelo na našem računu zapisano. U našoj knjizi djela zabilježeno, a šta te briga šta je drugom zabilježeno. E, još jedno da kažem, znači, evo završavam. Evo, nek bude živi primjer kako čovjek je, da rekao, salam merhaba, nisam ga... Salam aleikum. Salam, odakle si ti? Iz Kačuna. A Kačuni. Sam Maksim da se pozivao. Aj, hvala ti, dala u Kabuli, snimam. Evo još jedan pokazatelj, evo odakle, Kačuni, ovo je Rostovo, znači vide ljudi, gledaju me, hajde, alhamdulillah. I znači, da kažemo, još petu, šta je dokaz da nekoga Allah voli, jeste da završi na ovom svijetu, kraj njegovog života bude fin. Znači, znam, recimo, neke osobe nisu puno učeni, ili žene starije, ili bilo koga, pred kraj on osjeti da je tu, di je, tu je, pa više podili, više malo klanja zikiri, ne voli toliko da se odaje ovom dunjalku. A ružan završetak je onih koji se razbaca i u najvećoj frki, najvećoj gužmi, ono svega je obuzelo, tako umri. Bez ikakvih svedenih računa. A znam vjernika, kako god bi naput krenuo, odmah bi čistio struju, vodu, hođarinu, ono sve što imalo, kad neću da za mene iko plaća kad ja umrim. A ja ne znam kad krenu naput, hoću se živ vratiti. I to ono kad vidiš da je blizu kraj, malo se čovjek povuče, više čini dobra i ono vidi se da je došao kraj, pa znam jednu ženu koja je, da ne bi drugom ostavljala, ko zna u što će oni podijeliti, ona je recimo dala da se stepenica u džamiji napravi, veli, bolje volim da podijelim nego da ostane za mene da drugi dijeli. Eto, to je, znači, evo peto smjene, samo da još ponovimo na jedan put, ovako zajedno. Prva osobina koga Allah voli jeste da ti ne da previše dunjaluka, da te čuva od dunjaluka. Kao od otrovnih zmija, ona mora njezin otvor koristiti, ali imaš na oprezu. Znači, čuva te Allah od dunjaluka, da ne bi zglajzuo. Drugo, čuva te od velikih grijeha, da ne bi se zacrnio. Dalje, učinite pobožnim, ne pobožnim, bogobojaznim, da se Allaha bojiš. Ima dosta pobožnja, ne boje se Boga. Ma dosta pobožni lopova, ovako na izgled, rekao bi, Bog zna koliko je on, naš, uvjeri i tako dalje, ali ne vidi li ti oči, mahnut ćete. Znači, bogobojazni, da razumije vjeru, olakša mu činiti dobra djela dano s lahkoćom, čini sa dragošću, sa ljubavlju, pomaže, radi i tako dalje, i završi, okonča, ovoga se sami najviše bojali, samo kako će završiti, jer ima ljudi pobožni, ubiju se, obise se, šta mu sve ne bude, šta, ili on koga ubije, ili ko, uglavnom ružan kraj bude, umre u zinalku, umre u alkoholu, u krađi i tako dalje, znači ružna smrt, jedan na WC šolji umru, tako je infarkt dobio, a kamatom se bavio, znači medni fin kraj. Evo sa ovog finog rosova, Allahove zemlje moramo nazve davati, kako su neki dali, ali nek ostane, pa da učimo sami sebi, pronađemo bar jednu odobi, pa da reknem, evo alhamdulillah, jarabi, evo ja imam na jednom mjestu, imam ja ovdje, evo recimo, ne dam je Allah dunjalka, neko će se sirotnije pronaći, reće, e mašala, ili će neko kada, evo ja nešto kontam, razumijem, evo mene strah, ili evo lako mi je činiti dobra djela i evo vidim da pri kraju sam, pa nisam se nešto opteretio dunjalkom, da nas Allah učini od onih s kojima Allah zadovoljni, s koji on voli i koji on njega voli. Toliko sa Rostova. Samo tu pritisniš. Jesu.